Nacionalni akcioni program za suzbijanje sive ekonomije usvojila je vlada Srbije na inicijativu NALED-a i oni predstavljaju niz mera i aktivnosti koje ciljaju uzroke neprijavljivanja zaposlenih. Već nekoliko godina Socijalno-ekonomski savet opštine Stara Pazova kontinuirano sprovodi aktivnosti na prevenciji i ukazivanju štetnih posledica sive ekonomije i rada na crno. Kako se bore sa tim zna naš Slobodan Stanković. Slobodane, kaži nam šta je u prethodnom periodu urađeno kada je u pitanju suzbijanja sive ekonomije i rada na crno u tom delu Srema? Jovana, kada govorimo o tim temama, edukacija je nešto na što se posebno obraćala pažnja u prethodnom periodu kada je u pitanju funkcionisanje i rad Socijalno-ekonomskog saveta opštine Stara Pazova i tim povodom gost ovog jutra jeste Rade Erceg ispred lokalnog Socijalno-ekonomskog saveta. Hvala što ovog jutra govorite za naš program. Ajte odmah da kažemo šta je to što ste vi uradili kako bi se na neki način suzbila siva ekonomija i rad na crnom u ovom delu Srema. Pa evo, dobar dan vama i vašim gledalcima. Pre svega, Socijalno-ekonomski savet opštine Stara Pazova je telo, pre svega savetodavno, koje se sastoji iz tri grupacije poslodavaca, sindikata i lokalne uprave i svi imaju svoje po tri predstavnika. I mi smo već 2013. kada smo se zvanično registrovali kao jedno od retkih socijalno-ekonomskih saveta u Srbiji, formirali jednu radnu grupu koja se bavi ovim pitanjem borom protiv sive ekonomije i rada na crno. I ta radna grupa ima svoj akcioni plan za svaku godinu sve do danas, pa tako i za 2020. u kojoj smo, evo, zbog ove situacije zdravstvene, malo sprečeni da otvorenije te akcije i aktivnosti izvodimo. Svelo se na to da vršimo praktično propagandu protiv štetnosti, odnosno štetnosti te pojave, sive ekonomije i rada na crno, i to su bilo obično javne tribine koje smo redovno održavali na sajmu male privrede u Novoj Pazovi, dakle imali smo svoj prostor gde su nam gosti redovni bili iz ministarstva odgovornih za ovo pitanje, aktivnosti zaduženih u vladi, ministarstva trgovine, ministarstva rada, prvenstveno inspekcijski organi koji su se bavili direktnim sprečavanjem, dakle, rada na crno i sive ekonomije. Pored toga smo se medijski eksponirali, vaša kuća je recimo sve naše aktivnosti ispratila kako javne tribine, tako i aktivnost posebno u srednjim školama, srednjim stručnim školama, ekonomskoj školi, tehničkoj školi, gde je moja malenkost bila zadužena, pošto mi je to profesija, da održi predavanje na temu zajedno sa profesorima sociologije na temu štetnosti sive ekonomije i rada na crno. Na kraju tih časova u ekonomskoj i tehničkoj školi smo organizovali jednu anketu svim tim učenicima koji su bili prisutni te časovima i došli smo do nekih rezultata. Doduše, neki su poražavajući da su učenici, pored saznanja u tom momentu o čemu se tu u stvari radi, navodili njih 30% čak da bi radili na crno ukoliko ne bi imali drugo rešenje. Mi imamo plan i ove godine da to uradimo ukoliko, kaže, zdravstvena situacija to dozvoli. Ako ne, onda ćemo opet ići sa medijskim nastupom. Naravno, bili su tu i okrugli stolovi u štampanim medijama, Pazovačkom gledalu i Pazovačkoj reviji. Smo tri puta godišnje objavljivali članke o nalazima Nacionalnog programa Vlade Republike Srbije o stanju trenutnoj situaciji u državi po tom pitanju, ali i o našim aktivnostima. Šta smo našli, šta smo uradili, čisto radi edukacije. Dakle, naš posao jeste da širimo svest, to jeste jedna od tačaka i same vlade države Srbije, širimo svest o štetnosti te pojave. Onome šta gubi sama država, šta gube poslodavci, a naravno i radnici. Ko više gubi, to je stvar procene, svi mislimo, svako pojedinačno misli da on najviše gubi. Radnici, naravno, nemaju nikakva prava ako rade u toj zoni, jer praktično su uskraćeni za zdravstveno i penzijono osiguranje, uskraćeni su za bezbednost na radu, a bilo je slučajeva da se radnik u takvoj formi zapošljavanja povredi i onda tu budu problemi, veliki pritisci da se to ne prijavljuje, ne zna ni dom zdravlja, ne zna ni policija. Država jeste dosta uradila, išla je sa programom 2018. i 2019. proglasila i godinama borbe protiv sive ekonomije, ali prošle godine u maju premijerka je na jednom skupu kome je objavila novi akcioni plan za 2019. i 2020. rekla da će nastaviti sa tim programom i da planira otprilike oko 11.000 radnika da vrati iz te sive zone u legalnu belu zonu
i oko 9000 firmi. Interesantan je podatak da nekako fluktuiše 30% po rečima upravo na tom skupu ambasadora Nemačke da Srbija ima obim gubitka u bruto društvenom proizvodu. Činjenica jeste što je NALED objavio Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj da otprilike 17% neregistrovanih firmi u ukupnom broju privrednih subjekata se bavi sivom, naravno, potpuno ekonomijom, a 17% od registrovanih firmi takođe da se bavi delom sive ekonomije u okviru svojih redovnih ekonomskih aktivnosti. Najčešće je to prodaja neka van zone, neizdavanje računa, znate i za tu aktivnost države, uzmi račun i pobedi. To je bila dobra varijanta, odnosno dobra akcija, gde smo svi učestvovali i nismo zaboravljali da uzmemo te račune. Jer vi ako ne uzmete taj račun, vi ne znate gde će vam završiti ukoliko nije ta kasa povezana elektronski. Problem imamo naravno i sa inspekcijskim organima. Jeste povećan nešto broj inspektora rada. Recimo ovde u Pazovi od pre dve godine naša dugogodišnja saradnica Slavica Gojković je otišla u penziju i nemamo tu direktno, nego je okrug Sremska Mitrovica zadužena upravo za ovakve probleme. Ono što bih poentirao takođe je mogućnost da inspekcija uđe i u dvorište, a da kažemo firmi za koje se sumnja da uopšte nisu registrovane, a bave se nekakvim ekonomskim poslom. Plan jeste da se svede i naša ideja da pomognemo u tome i državi i ovoj lokalnoj sredini, da se svede siva ekonomija na neki evropski nivo koji je otprilike oko 15%. Mi jesmo u okvirima regiona, znači koga nazivamo Zapadnim Balkanom, u tom obimu od 30%, država i NALED daju te neke podatke koje malo fleksibilizuju situaciju, ali mislimo da je ovo dobar početak, a da li će za neko vreme do 2025. dovesti nas na evropski nivo, na primjer švajcarski od 7%, bruto društvenog proizvoda, to nismo sigurni. Ono što... Hoćemo da vidite. Da, vidite. Rade, lepo ste sve rekli i hvala vam najlepše. Dakle, čuli ste na koji način i kako se u Lokalnom ekonomsko-socijalnom savetu bore sa ovim negativnim pojavama. Mi ćemo svakako pratiti rad ove organizacije. Studio.